Novogodišnji i božićni praznici vrijeme su darivanja i ljubavi, a povodom predstojećih božićnih praznika načelnik opštine Stanari upriličio je doček za najmlađe sugrađane ove lokalne zajednice. Ukupno 250 mališana uzrasta do 5 godina kao i djeca iz udruženja Anđeo dobili su paketiće od Djeda Mraza. U prazničnoj atmosferi, uz muziku, balone i neizostavno slikanje, mališani su uživali u zabavnom programu te druženju sa Djedom Mrazom i Elzom. Ovaj je Lazar, on ima 5, sad će 5, a ovaj ima Jovan 3 godine. Imate li još unuka? Ne, to je za sada. Šta njima znači ovi paketi? Pa raduju se normalno, jedno se dočekao da krenemo, koji svakom djetetu. To je sve. Jesu li dobri unuci? Jes, dobri su, jes. Djedu? Slušaju djeda, slušaju babu, slušaju, dobri su. Ajde, reci nešto Jovan. Šta si ti danas dobio? Reci šta si dobio. Paketi. Paketić. Ja sam Dejan Kerić iz Jalanjske, moj sin Pavle, 5 mjeseci. Ovo je baš lijepo od opštine što su izašli susret, da djeca vide Djeda Mraza, da se slikaju, da vide šta je pravo djetinjstvo. Hvala im za to. Kako je Pavle došao s Djedom Mrazom? Slikao se, nije plakao, zadovoljan je. Zamjenik načelnika opštine Stanari Denis Stevanović kaže da ova akcija datira od osnivanja najmlađe opštine u Srpskoj. Lijep gest opštine Stanari. Djeci je zanimljivo da dođu, da se druže sa svojim vršnjacima, slikaju sa Djedom Mrazom, kao što vidite, jedno druženje, naravno, da djeca osjete, pošto smo opština Stanari ove godine okupljala i privrednike i dijasporu i naravno da se pokloni pažnja i najmlađima. Stevanović je dodao da je opština obezbijedila ukupno 26 paketa za djecu iz udruženja Anđeo, istakavši da će se ove aktivnosti svakako nastaviti i u budućnosti.